Eksplozija u južnom Bejrutu, sumnja se da je Izrael izveo napad, ima poginulih i povrijeđenih, među njima navodno i visoki zvaničnik Hamasa. Izraelski mediji tvrde da Benjamin Netanjahu planira protjerivanje Palestinaca iz Gaze. Za to vrijeme novi napadi, 70% ukupno ubijenih od početka rata su žene i djeca. Izraelske snage izvele su novi napad na Khan Yunis, u kojem je poginulo 9 civila, a više desetina je ranjeno. Uprkos djelomičnom povlačenju izraelskih vojnika, borbe u Gazi još uvijek bjesne. Izraelsko bombardovanje pretvorilo je veći dio palestinske teritorije u ruševine i stvorilo je humanitarnu katastrofu za 2,3 miliona njenih mještana. Desetine hiljada ljudi gladuje u Gazi, saopšteno je iz Agencije Ujedinjenih naroda za pomoć palestinskim izbjeglicama na Bliskom istoku. Navode da humanitarna pomoć koja dolazi nije dovoljna da zadovolji potrebe ljudi na tom području. Guverner Izraelske centralne banke saopštio je da stvarni trošak rata u Gazi može doseći cijenu od 58 milijardi dolara. Nedjelovanje sada na prilagođavanju budžeta smanjenjem rashoda, uklanjanjem suvišnih ministarstava i povećanjem prihoda s obzirom na potrebe rata, vjerovatno će privredu koštati mnogo više u budućnosti. Pozivam Benjamina Netanjahua da brzo obuzda javnu potrošnju zbog niza posljedica po ekonomiju zemlje. Izraelski ministar odbrane kazao je da ukoliko Izrael ne dobije rat u Gazi, neće moći nastaviti živjeti na Bliskom istoku. Pokušao je i opravdati napad na Khan Yunis, kazavši da su izraelske snage fokusirane na tunele u kojima se navodno skrivaju teroristi Hamasa. Do Hamasovih terorista dolazimo na sve načine. Jako smo angažovani na takvim operacijama, ali u tunelima, nažalost, ima previše talaca. Ako ne ostvarimo pobjedu u ratu u Gazi, onda nećemo moći živjeti na Bliskom istoku. Pobjeda Izraela u ratu u Gazi predstavljao bi kraj za Palestince. Do sada je ubijeno više od 22.000 Palestinaca, a ranjeno 57.035 osoba. Skoro 70% su žene i djeca. Najmanje 4.119 palestinskih učenika je ubijeno, a 7.536 je povrijeđeno u izraelskim napadima na Gazu, koji se i u ovim trenucima još uvijek nastavljaju.